Solo i 26 učesnik u disciplini Klavirski guru. Osvojeno ukupno 3 specijalne, 32 prve, 38 druge, 24 treće dana. Nastupno u proteklih ova dva dana bila je prilika da čujemo taktičare sa prostora bivše Jugoslavije. Učestvovalo je 120 takmičara iz 25 gradova iz Crne Gore, Srbije, Hrvatske, Slovenije, Federacije Bosne i Hercegovine, Republike Srpske. Ja ću zamoliti predstavnike žirija da najuspješnijim takmičarima, odnosno po takmičarima koji su u pojedinim kategorijama osvojili najveći broj bodova, da im ovom prilikom ovdje na pozornici uručimo prigodne diplome i nagrade, a svi ostali takmičari koji su nastupili na ovogodišnjem takmičenju mogu se diplome preuzeti ovdje u foajeru na izlazu, odnosno oni koji nisu tu, bit će im poslano poštom. Zahvaljujući se, čestitajući svim takmičarima, njihovim pedagozima koji su spremili takmičare za ovako uspješne nastupe, koje se priliku da najavim